Za nešto manje od 2 mjeseca, od kako je zvanično počela sa radom magnetna rezonanca u opštoj bolnici, snimljeno je 474 pacijenta. Na snimanje se čeka oko mjesec i po dana. Česte krađe bicikala u Subotici. Lopovi najčešće ukradeni bicikl prefarbaju i prodaju u drugim gradovima. Na Ludaškom jezeru održava se ekološki kamp koji ima dugu tradiciju od 30 godina. Oko 100 dece koja su podeljena u nekoliko grupa imaju priliku da nauče kako se štiti priroda. Subotički veslač Nenad Beđik prve utiske sa olimpijade u Londonu podelio s gledaocima UEKO televizije. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite infoblog UEKO televizije. Moje ime je Suzana Gagić. Za nešto manje od 2 mjeseca od kako je zvanično počela sa radom magnetna rezonanca u opštoj bolnici, snimljeno je 474 pacijenta. Zbog velike frekvence pacijenata, na snimanje se čeka mjesec i po dana, a na rezultate do 14 dana jer se neki snimci šalju na očitavanje u Institut za onkologiju Sremska Kamenica. Saradnja sa institutom će biti nastavljena teleradiološkom vezom koja će uskoro biti uspostavljena. Magnetna rezonanca je savremena dijagnostička metoda koja omogućava prikaz unutrašnjosti ljudskog organizma u cilju dobijanja tačne i pouzdane dijagnoze. Ovakvim snimanjem moguće je prikazati sve organe izuzev pluća gdje se zbog velike količine vazduha magnetna rezonanca ne koristi u cilju precizne dijagnostike. Predstavlja neškodljivu i neinvazivnu metodu te se pregledi mogu ponavljati bez ikakve bojazni i rizika po zdravlje pacijenta. Ipak, postoje i oni kojima se ne preporučuje snimanje. Kontraindikacije, znači to su pacemaker u svakom slučaju, onda pacijenti koji imaju ugrađen arterijski klips, znači operacija krvnih sudova mozga, onda tu neke inzulinske pumpice ugrađene, onda to su te apsolutne kontraindikacije. Onda postoje još kontraindikacije što se tiče metalnih implantata u telu. Onda se ne preporučuje trudnicama u prva 3 mjeseca trudnoće. Od kada je u opštoj bolnici instalirana magnetna rezonanca, snimljena su 474 pacijenta. Dnevno se snima do 15 pacijenata, a maksimalan kapacitet koji bi trebalo dostići je 20. Zbog velike frekvence pacijenata jer obuhvata područje Severno-Bačkog i Severno-Banatskog okruga, na snimanje se čeka više od mjesec dana kada su ambulantni pacijenti u pitanju. Za bolničke pacijente postoji poseban termin te je snimanje moguće obaviti gotovo uvek. U zavisnosti od toga gdje se rezultati očitavaju, na rezultate se čeka do 14 dana. U toku je obuka za lekare i tehničko osoblje za rukovanje ovim aparatom koja se obavlja u saradnji sa Institutom za onkologiju Sremska Kamenica. Obuka je veoma ozbiljna, naš neka vrsta mentora i saradnika su Institut Sremska Kamenica i u dogovoru sa našim direktorom dr. Goranom Bićaninom nama redovno dolaze kolege iz Kamenice, edukuju nas, očitavaju što vi kažete, pregledaju snimke i u toku je edukacija. Naše kolege, znači i tehničari i doktori su u fazi edukacije. Pojedini kao ja imaju već određeno iskustvo i određene preglede možemo završiti sami, ali šta je god nejasno i ovo je sumnjivo, mi konsultujemo kolege iz Kamenice. Obuka je veoma složena, te lekarima potrebno čak 2 godine da dobiju sertifikat koji garantuje njihovu sposobnost da očitavaju rezultate. Saradnja sa institutom uskoro bi trebalo da bude nastavljena uspostavljanjem teleradiološke veze. Takva veza omogućit će da slika koja se napravi u Subotici bude prosleđena na očitavanje ustanove i bolnice koje će biti povezane ovakvim savremenim metodama. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu Goran Ješić i predstavnici 3 najbrojnija udruženja poljoprivrednika istakli su da su kategorički protiv zabrane izvoza žitarica. Goran Ješić podržao je stav sva 3 udruženja poljoprivrednika da su kategorički protiv zabrane izvoza žitarica. Navodi se u saopštenju Pokrajinskog sekretarijata za informacije nakon sastanka Ješića sa udruženjima poljoprivrednika.
Ješić je rekao da poljoprivreda treba da bude tržišno konkurentna i da se preko nje ne sme voditi socijalna politika. Mali poljoprivredni proizvođači treba da postanu srednji, a srednji veliki. I sve mere treba da budu usmerene da poljoprivrednici dobro privređuju i što više zarade, kazao je pokrajinski sekretar za poljoprivredu. Sastanku su prisustvovali predstavnici kluba 100+, Vojvodina Agrara i Asocijacije poljoprivrednika. Na sastanku je dogovoreno da se do oktobra ove godine zajednički pripreme mere agrarne politike u Vojvodini, za koje će biti obezbeđen novac u pokrajinskom budžetu, a koje će važiti od 2013. i u naredne 3 godine, kako bi se obezbedila izvesnost i mogućnost za uspešno poslovanje poljoprivrednika. Pomoćnik direktora Poreske uprave Dejan Vidojević izjavio je da je broj poslodavaca koji u julu nisu uplaćivali poreze i doprinose smanjen za 10% u odnosu na početak godine, kada 60.000 poslodavaca nije ispunjavalo tu obavezu. Vidojević je agenciji Beta rekao da je za prvih mjesec dana primjene novog načina kontrole uplate poreza na zarade i doprinose ukupno na račun poreza i doprinosa u julu uplaćeno 58,3 milijarde dinara, što je 7% više nego u julu prošle godine. Primjena novog sistema kontrole naplate poreza i doprinosa u koju su uključene banke počela je 3. jula ove godine. Kako je rekao, u julu je naplata doprinosa veća za 3% nego u junu, odnosno za 1,2 milijarde dinara. Vidojević je dodao da se, što se tiče poreza na zarade, u budžet slilo oko 20 milijardi dinara. On je rekao da će Poreska uprava od 10. avgusta početi kampanju pozivanja poslodavaca koji nisu izmirili obaveze, nakon čega će biti određen rok u kome će moći to da urade. Subotica je jedan od gradova gdje je krađa bicikala veoma učestala, pogotovo tokom leta. Bilo da je u centru grada ili u predgrađu, bila ona zaključana debljim katancem ili ne, uvijek postoji opasnost da je nećete zateći na mjestu gdje ste parkirali. Pripadnici policijske uprave najbolje su upoznati sa ovim problemom, sa kojim se susreću svakodnevno po nekoliko puta. Neke od bicikala koje pronađu skladište u jednoj od policijskih uprava, dok neke koje se brzo prodaju nikada ne budu nađene. Da li vam se nekada desila slična situacija? Ostavljate svoj bicikl na određeno mjesto u gradu, zaključate ga i odlazite na kratko da rešite potrebne obaveze. U trenutku vaše odsutnosti NN lice uzima baš vaš bicikl, na neki način ga otključava i odlazi. Nakon obavljenih obaveza vraćate se do parkiranog bicikla kojeg više nema. Adrian Malagurski, koji se bavi biciklizmom, nije imao ovakvo iskustvo, ali njegov drugar, brat i otac jesu. Pa ja inače bilo kad, bilo gdje da odem, na primjer odem u prodavnicu, ja stalno gledam kroz prozor da li mi je tamo još bicikl, da li se vidi točak ili nešto, jako pazim na to i na druge bicikle, na primjer od svog druga isto baš to pazim, gledam, ja ne volim kad kradu bicikle. U servisu bicikala koji se bavi i prodajom kažu da su svakodnevne mušterije koje dolaze da kupe novi bicikl jer im je njihov ukraden. Često se dešava i da oštećeni biciklista dođe da kupi novi bicikl i u servisu nađe svoj ukradeni bicikl koji je novi vlasnik kupio na pijaci. Veoma čest je slučaj tako da dođu ljudi da se žale. Malte ne svakodnevno čuješ priču, ukrali su mi biciklu, da li ispred gradske kuće, da li ispred suda, da li ispred hale sportova. Svaki dan se dešavaju ukrađe. I to ima slučajeva gdje kažu, evo, ovo mi je 7. bicikla za godinu dana ukradena, ovo nam je 9. Mislim, ovo je stvarno katastrofa što se krade bicikle, ovo više ne može čovjek izaći na kraj sa tim. Ukoliko je vrednost bicikla koji je ukraden ispod 15.000 dinara, takvo krivično delo se smatra za delo sitne krađe i utaje. U tom slučaju policija je u mogućnosti samo da radi na slučaju pronalaženja oduzetog bicikla, dok se lice koje je izvršilo ovo krivično delo, ukoliko se pronađe, ne može kazniti. Građani kada dođu u policijsku upravu da prijave krivično delo, dolaze sa malim brojem podataka u vezi određenih bicikla, odnosno ne dobijamo broj šasi, odnosno broj rama bicikle, dobijamo samo da je to boja crvena, bez daljih podataka, fotografije i tome slično, tako da je kasnija identifikacija tih bicikla kod izvršioca veoma otežana. Tako da bih pozvao ove građane da zapišu podatke o svoj bicikli, znači broj rama, da ako imaju fotografiju, da nam dostave prilikom podnošenja krivične prijave, da bi nam olakšali dalje rad.
Ono što oštećeno lice može da učini ukoliko se počinilac pronađe jeste da podnese privatnu tužbu. Mnogi ukradene bicikle pripadnici policijske uprave nalaze odbačene kraj puta ili na nekim drugim mestima. One se skladište u drugu policijsku ispostavu gde se sačinjava određena dokumentacija i gde se zadržavaju određeni zakonski period. Oštećena lica mogu da dođu na pomenuto skladište i ukoliko imaju sreće pronaći će svoj bicikl koji mogu da preuzmu samo uz zapisnik koji je napravljen prilikom otuđenja. Broj tekućih računa građana s kašnjenjem u otplati većim od 2 meseca povećan je tokom prvih 7 meseci ove godine za 12,6% sa 236.877 na 266.823, pokazuju podaci Udruženja banaka Srbije. Broj tekućih računa građana s kašnjenjem u otplati većim od 2 meseca povećan je tokom prvih 7 meseci ove godine za 12,6% sa 236.877 na 266.823, pokazali su podaci Udruženja banaka Srbije. Tokom jula broj tekućih računa sa kašnjenjem u otplati povećan je za 1,1%. Broj tekućih računa građana tokom jula povećan je za 0,4% na 6,49 miliona, dok je broj korisnika računa porastao za 0,2% na oko 4,43 miliona. Broj kreditnih kartica s kašnjenjem u otplati većim od 2 meseca tokom jula je smanjen za 0,8% sa 73.809 na 73.213, dok je od početka godine povećan za 2,5%. Na kraju jula iznos odobrenog limita po kreditnim karticama bio je oko 80,28 milijardi dinara, a u korišćenju je bilo 45,93% tog iznosa, odnosno oko 36,88 milijardi. Broj kreditnih kartica je tokom jula povećan za 0,7% na 1,05 miliona, dok je broj korisnika kartica povećan za 0,4% na 839.882. Član gradskog veća zadužen za oblast informisanja Oto Buš boravio je danas u poseti radioteleviziji UEKO. Kako je i najavio prilikom izbora na ovu funkciju, Buš će do kraja meseca obići sve medijske kuće u gradu kako bi se upoznao sa uslovima u kojima rade. Nakon jučerašnje posete Radio Subotici, Buš je danas posetio najveću privatnu radiotelevizijsku stanicu u Subotici. U razgovoru sa direktorom i glavnim urednikom UEKO-a, član gradskog veća zadužen za informisanje je razgovarao o problemima sa kojima se novinari susreću u svakodnevnom radu, budućoj saradnji, kao i planovima i očekivanjima koje rukovodstvo radiotelevizije UEKO ima prema lokalnoj samoupravi na planu poboljšanja pravovremenog i objektivnog informisanja svih građana Subotice. Buš je novinarima i rukovodstvu naše medijske kuće poručio da su njegova vrata uvek otvorena za novinarske probleme, te da je spreman na zajedničku saradnju koja će rezultirati boljim informisanjem u gradu. Juče je održan seminar u okviru projekta Zelene zgrade Subotice, koji zajedno realizuje Udruženje Teras i Regionalni Arhus centar Subotica. Projekat se realizuje u 5 zgrada na adresama Arsenija Čarnojevića 63, 65 i 38, Segedinski put 15 i Trg Jakoba i Komora 16. U okviru projekta sakupljeno je po tonu papira i 5 ambalaže. Projekat je podržan od strane Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine i grada Subotice sa 80.000 dinara. Predstavnici Skupštine stanara su zadovoljni akcijom razvrstavanja otpada. Njihova obaveza je da u kese žute i plave boje odlože selektovani komunalni otpad koji zatim nose u džambo džakove postavljene u podrumskim prostorijama. Uključili smo se u tu akciju, vrlo lepo radimo, stanari su koliko toliko već navikli na to gde dostavljaju hartiju i plastične flaše, tako da evo već 3., 4. put odnose veću količinu. Na seminaru je bilo reči o značaju primarne selekcije komunalnog otpada, kao i mogućnosti reciklaže istog, o čemu su govorili stručnjaci otkupne stanice Eco Phoenix Bay Team, koja je uključena u akciju odvajanja sekundarnih sirovina. Cilj je podizanje nivoa svesti o problemu otpada kao ozbiljnom zagađivaču životne sredine i smanjenje količine čvrstog komunalnog otpada.
Mislim da će realno stanje biti tek negde tamo krajem septembra, kad sezona prođe, kad se mnogo manje koriste u opšte tečnosti, pa će onda biti neko realnije stanje. Za sad, za ovaj kratak period, je prikupljeno sve zajedno na 4 adrese, izvinjavam se, na 5 adrese je prikupljeno negde skoro oko tone peta i oko tone papira. Što je za mene sasvim zadovoljavajuće, s obzirom da su u pitanju bake, deke, deca i ostali. Mislim da će dati neki konkretni rezultat u budućem vremenu. Prošle godine je počeo da se realizuje projekat pod sloganom Napuni džambo džak i pokaži koliko si jak u dve zgrade mesne zajednice Dudova šuma. Volonteri udruženja Teras i Arhus centra su stanarima delili promotivne materijale kao i kese za selekciju otpada, odnosno odlaganje papira, plastike i PET ambalaže. Zbrinjavanje komunalnog otpada je jedan od ekoloških problema koji je prisutan u svim gradovima u Srbiji, pa i u Subotici. Sva sredstva koja se prikupe ovim projektom bivaju uplaćena na račun Skupštine stanara i moraju biti namenski utrošena za potrebe zgrade. Cilj projekta je podizanje nivoa svesti o problemu otpada kao ozbiljnom zagađivaču životne sredine i smanjenju količine čvrstog komunalnog otpada kroz zajedničke aktivnosti različitih subjekata. Neophodna je edukacija građana o značaju selekcije kao i mogućnostima reciklaže komunalnog otpada. Namjera je da se poveća broj stanovnika koji odvajaju sekundarne sirovine koje se mogu reciklirati. Kvalitet vazduha u Subotici je na zadovoljavajućem nivou, pokazuju rezultati merenja analize koje se rade u Subotičkom zavodu za javno zdravlje. Najčistiji vazduh je u ruralnim područjima grada, a najzagađeniji na velikim raskrsnicama saobraćajnica. Nakon nestanka velikih industrijskih zagađivača, rasterećenjem saobraćaja sa magistrale Palić-Aleksandrovo, kvalitet vazduha bi bio podignut na još veći nivo. Sistematsko praćenje i merenje parametara kvaliteta vazduha prati se u Subotici već 15 godina. Na nekoliko lokacija u gradu, što urbanih što ruralnih, Zavod za javno zdravlje meri koncentracije sumpor dioksida, azot dioksida, čađi, taložnih i suspendovanih materija. Po pitanju sumpor dioksida nikada nije bilo problema sa povišenim prisustvom. Azot dioksid ima koncentracije oko graničnih vrednosti, pogotovo leti, a na najfrekventnim raskrsnicama i sa vrednostima iznad dozvoljenih, ali u kratkom vremenu. Periodu. Čađ je prisutna u zimskim mesecima loženjem čvrstih goriva. Na osnovu svih podataka koje dobijaju, u Subotičkom zavodu za javno zdravlje su zadovoljni kvalitetom vazduha u gradu, s tim da ruralna područja imaju čisti vazduh. Godinama smo unazad imali jako dobre rezultate, znači kod građevinskog fakulteta. Kažem, tu jedino čađ zaista postaje, da kažem, iznad graničnih vrednosti tokom zimskih meseci. Tesino naselje je bilo jedan izuzetno lep, da kažem, kraj, znači što se tiče kvaliteta vazduha. Industrijska zona Aleksandrova je znala isto da bude malo, kako se zove, problematična i sa azotovim oksidima i sa čađi. Ali svakako u tokom letnjih mjeseci i uglavnom zimskim mjesecima sve zavisi od parametra, ali možemo da kažemo da su najzagađenije svakako dve raskrsnice, znači kod Vatrogasaca i Patrija, s tim da mislim da je ovako kod Vatrogasaca, da kažem, u lošem stanju što se tiče kvaliteta vazduha. Član gradskog veća zadužen za zdravstvo, socijalna pitanja i zaštitu životne sredine, dr. Atila Čengeri, ocenio je da je kvalitet vazduha u Subotici bolji u odnosu na prethodne godine, pre svega nestankom velikih industrijskih zagađivača. Ipak, problem za kvalitet vazduha predstavlja frekvencija saobraćaja duž magistrale od Palića do Aleksandrova, a ako bi se i taj saobraćaj izmestio na alternativne saobraćajnice, kvalitet bi bio na još većem nivou. A na teritoriji Vojvodine mi smo planirali još kao sekretarijat, a se nadam da će se to i moći prepoznati, zavisno od raspoloživih sredstava, da se postave senzori za radiološko zagađenje. Tako da mi možemo tako kompletirati jedan sistem što se tiče nadzora nad kvalitetom vazduha i možemo intervenisati, odnosno izdati razne upozorenja ako se dođe do narušavanja onog kvaliteta koji je štetan za zdravlje. Sve navedeno odnosi se na hemijsko zagađenje vazduha, međutim veći problem godinama unazad predstavljaju takozvani prirodni zagađivači, a to su poleni raznih biljaka od kojih je najrasprostranjenija ambrozija. Ahem.
Jueko televizija je i ove godine pokrenula akciju pod nazivom Da se zna ko kosi, a ko ne kosi. Svakodnevnu okviru naše informativne emisije imat ćete priliku da vidite da li grad dovoljno vodi računa o uništavanju ovog korova, kao i koji građani vode računa o okolini i uredno održavaju svoje travnjake i površine ispred kuća, a koji ne. U akciji Da se zna ko kosi ako ne kosi, ekološka patrola je snimila zakorovljenu površinu kod gradskog prečistača. Ambrozija i drugi korov su narasli preko 2 metra. Slika koju vidite je odraz nebrige o okolini, ali i našim sugrađanima koji su alergični na polen ambrozije. Dobar primjer snimili smo preko od negativnog na Senčanskom putu. Travnjaci su uredno pokošeni i uređeni, bez trave, korova i ambrozije. Apelujemo na građane da pokose korov kako bi naredne dane olakšali Subotičanima koji su alergični na polen ambrozije. Na Ludaškom jezeru održava se ekološki kamp koji ima dugu tradiciju od 30 godina. Oko 100 dece koje su podeljena u nekoliko grupa imaju priliku da nauče kako se štiti priroda, kao i nešto više o prstenovanju ptica. Tokom svih kampova i ornitoloških programa prstenovano je preko 50.000 ptica i prikupljeno više od 750.000 podataka, što čini značajnu bazu podataka za izučavanje prirode Ludaša, ali i migracije evropskih ptica duž istočnog koridora. Deca koje učestvuju na kampu imaju priliku da nešto više nauče o prstenovanju ptica, ekologiji, botanici i zaštiti životne sredine. Cilj kampa je da učesnici nauče nešto više o pticama kroz kreativne razgovore i terenski rad u prirodi. Slobodno vreme im je ispunjeno igrama i druženjem najčešće kod logorske vatre. Jako mi dopada, naučio sam puno o ptice i više stvari. Jako mi sviđa ovaj kamp. Da ptice hvatamo i stavimo prst i pa i ta sviđa i ima ovdje puno društvo. Glavna aktivnost učesnika je prstenovanje ptica i monitoring, a sam kamp je koncipiran tako da se svake nedelje smenjuju različiti prstenovači koji su odgovorni i za organizacione delatnosti u okviru kampa. Od prošle godine se obavlja i brojanje barskih kornjača. Da će dalje podržavati održavanje ovog kampa za koji je ove godine izdvojeno 300.000 dinara. Ja se nadam da će tih sredstava biti i više. Uglavnom, dobro je u ovom kampu, osim toga što se uči zaštita životne sredine, vrši se i određeni istraživački projekti. Udruženje ljubitelja prirode Riparija u saradnji sa javnim preduzećem Palić Ludaš organizovalo je 6-nedeljni kamp za ljubitelje prirode. Glavna aktivnost učesnika je prstenovanje ptica i monitoring. Dakle, svako jutro u 4:30 ustaju, spreme se i odlaze na teren da bi spustili mreže. Kada se ptice uhvate u te mreže, oni lepo pažljivo uče kako se one prstenuju. Ako mogu jedan interesantan detalj iz kampa samo da vam prenesem koliko je deci bilo interesantno da borave ovde i šta su sve naučili. Kamp je počeo 15. jula i traje do 27. avgusta. Ludaško jezero je poznato po bogatoj fauni ptica i od međunarodnog je značaja. Istočni deo jezera je zaštićen od 1955. godine, a u Ramsarsku listu je upisano 1977. godine. 35 mladih novinara iz Francuske i balkanskih država provešće 21 dan putujući po Balkanu sa ciljem da se upoznaju sa situacijom i ljudima iz balkanskih država. Oni su učesnici projekta Stopama Alberta Londra, koji organizuju asocijacija Agencija lokalne demokratije sa nekoliko francuskih opština uz podršku Ministarstva spoljnih poslova Republike Francuske, Evropske unije i Saveta Evrope. Albert Londres je bio čuveni francuski novinar i pisac koji je početkom 20. veka proputovao u jugoistočnu Evropu izveštavajući o ratu koji je tada buktao. Mladi novinar i učesnici projekta Stopama Alberta Londres će više od 100 godina kasnije, putujući kroz balkanske države, pokušati da se upoznaju sa kulturom, novim prostorima i da saznaju kako teče svakodnevni život ljudi. Prva stanica im je Subotica koju napuštaju danas, nakon čega će se uputiti u Osijek, Tuzlu, Sarajevo, Mostar, Nikšić, Skadar i Skoplje.
U ovom projektu učestvujem jer sam želela da naučim u novim kulturama. Ja sam sa Balkana, ali nikada nisam bila u zemljama regiona. Ovo je dobra prilika za mene da putujem, radim na reportažama i učim o tome kako drugi ljudi razmišljaju, kako se osjećaju. Mislim da je ovaj projekat dobra ideja da se ljudi upoznaju, da se povežu Francuzi i ljudi sa Balkana. Ovo je sjajna prilika za nas da upoznamo ljude. Sada postaje sve bitnije da probijamo granice i otkrivamo države i ljude u tim državama. Kako prvo se družime, kako второ работиме, правиме репортажи, се трудиме да ги запознаеме французите и романците и цела Европа со нашата земја, нашите земји, нашите најдобри градови. Добар документарец кој што ќе оди на националната француска телевизија и ќе може да се представиме себе си во најдобар свет, за да имаме и туристи и да го подигнеме, да подигнеме свеста на нивното размислување за нас, бидејќи, како што реков, тие уште немаат баш добро мислење за нашите земји. Projekat Stopama Alberta Londra organizuje Asocijacija agencije lokalne demokratije u saradnji sa nekoliko francuskih opština uz podršku Ministarstva spoljnih poslova Republike Francuske, Evropske unije i Saveta Evrope. Cilj projekta je da okupi mlade ljude iz raznih država i da zajedno dođu do zajedničkog razumevanja, a drugi cilj je da se snimi velika reportaža, video, web i pisana reportaža zasnovana na iskustvu čuvenog francuskog novinara Alberta Londra. Učesnici na ovom projektu će svakodnevno raditi na interkulturalnosti, učestvovaće i u tehničkom aspektu profesionalnog bavljanja novinarstvom, poput pripreme intervjua, reportaže i montaže snimljenog materijala. Krajnji produkt projekta, dokumentarni film o životu na Balkanu, bit će emitovan na francuskoj televiziji. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 7 do 8 sati na Senđanskom putu broj 1 i broj 15. I od 8.20 do 10 sati i 20 minuta na kraju ulice Sekereš, Lasla, Gorenska, od kućnog broja 14 i 17 do Karađorđevog puta, Kordunskoj, Bosutskoj i Virovitičkoj. Subotički veslač Nenad Beđik pravo iz Londona posetio je sportsku redakciju naše medijske kuće. Nenad je na olimpijskim igrama u prestonici Engleske nastupao sa Nikolom Stojićem u dvojicu bez kormilara. Subotičanin Nenad Beđik, reprezentativac u veslanju, govori o utiscima sa olimpijskih igara. Nenad je zajedno u paru sa Nikolom Stojićem učešće na olimpijadi završio na 12. mestu. Beđik nastupa za veslački klub Partizan, a svoju karijeru započeo je na jezeru Palić. Iako su se naši reprezentativci potajno nadali da mogu do medalje, to se nije desilo. Utisci su ovako dobri, iako možda rezultatski nisu bili to što smo mi očekivali u potpunosti. Imali smo to malu nesreću da se Stojić povredio pred finalom, već posle kvalifikacija gde su bili izuzetno teški uslovi za veslanje. Biti član ekspedicije na takmičenju kakve su olimpijske igre je ispunjenje sna svakog sportiste. Po rečima Beđika, isplatio se veliki trud i rad. Posle svojih obaveza, naš gost imao je tu sreću da nekoliko dana bude u olimpijskom selu. Videti sve te sportiste na jednom mestu, tako skupiti ih, to ja mislim ono čast svakom sportiste da bude u stvari deo te ekipe, tog kruga sportiste. Onda kad gledamo ove što gledamo sve na televizoru, trkače, plivače, sve njih vidimo uživo tamo. I onda u stvari vidimo da su oni isti ljudi koji su mi ostali. Samo što eto izabrali su taj sport i svako ima svoju, mislim, neku slavu nosi sa sobom. Kao recimo kad uđe Usain Bolt ili kad uđe Đoković u menzu, to nastane opšti haos tamo. Koliko mu obaveze dozvoljavaju, Beđik poseti veslački klub Palić i kako ističe, oni su krivci pod navodnicima, što se on i dan danas bavi veslanjem. Prelaskom u Beograd opravdao je očekivanja svih onih koji su verovali u njega. Ovde je u stvari, ovde je moja neka veslačka karijera i za mene je to još uvijek moja veslačka kuća, Palić, veslački klub Palić. Pošto znamo da nije bilo tadašnjeg mog trenera, Purutski Ferenc, koji je mene pronašao u stvari
koji je on je u stvari mene doveo tu. Nije trajalo dugo da me ubedi da dođem. Pozvao me, ja sam došao. Mi smo onda započeli tu jednu saradnju. I 4 godine sam bio tu na Paliću. U nastavku sportskog bloka govorimo o fudbalu. Fudbalska reprezentacija Srbije, igrači do 19 godina, nalazi se na mini pripremama u Subotici. Selektor Ljubinko Drulović okupio je igrače kako bi se bolje upoznao sa njima. Igrači su na najbolji mogući način počeli saradnju sa novim selektorom. U prvoj pripremnoj utakmici Srbija je pobedila Rusiju rezultatom 2:0. Igrači koji su na pripremama u našem gradu ocenjuju da okupljanje reprezentacije donosi bolji rad, a samim tim i bolji rezultat. Odradili smo svi pripreme u svojim klubovima i ovo nam dođe kao neki relaks i opuštanje sa drugovima, da se malo okupimo, da se upoznamo. Ipak je ovo nova ekipa sa novim selektorom i nadam se da ćemo uz to opuštanje i napraviti dobar rezultat protiv Rusije. Kada nosimo dres naše reprezentacije, da tu nema prijateljskih utakmica i na svakoj dajemo sve od sebe i normalno da očekujemo da svi izađu na teren i daju sve od sebe za grb. Već kod novog selektora spremamo se od prvog dana na taj pobjednički mentalitet i nadam se da će sve ići po planu. Dosta igrača je tu novih, neki što su ranije bili sa nama, sada nisu tu, ali mislim da ostaje isto. Kod svakog selektora naravno ima nekih novih stvari, ali u principu želje i ambicije naše reprezentacije su uvek iste, idemo uvek na pobedu. Selektor Ljubinko Drulović rad sa ovom generacijom fudbalera nije mogao da započne na bolji način. Pre svega dobrom igrom došlo se i do rezultata. Po rečima selektora, svi igrači koji su u Subotici dobit će svoju šansu. Evo, ja sam prvi put, da kažem, okupio ovu ekipu. Sigurno da je za mene kao selektora najvažnije da te momke što bolje upoznam, da vidim neki njihov kvalitet koji oni posjeduju, normalno da iskoristimo ovo i 5 dana da dobro radimo. Druga utakmica između Srbije i Rusije bit će odigrana sutra na stadionu Bačke od 17:30. Oba susreta protiv selekcije Rusije dobra su provera za ono što očekuje ovu generaciju u narednom periodu. Pre svega turnir Stevan Ćele-Vilotić kao i drugi krug kvalifikacija za odlazak na evropski šampionat. To su momci rođeni 94. eventualno 95. znači koji konkurišu za ovu reprezentaciju. Momci u jednoj izuzetno važnoj, da kažem, fazi u njihovim karijerama, u jednoj prelaznoj fazi koja može da bude mnogo puta i loša za neke igrače. Međutim, ja kao selektor učinit ću sve i ljudi koji rade samo da im pomognemo da ovu fazu njihovim karijerama prođe na najbolji mogući način, da se ustale u svojim seniorskim ekipama i da kasnije učine sve da naprave prave karijere. Mislim da je to cilj svih nas sa jednim kvalitetnim radom, da tim momcima pomognemo da naprave dobre karijere i da kasnije konkurišu za A reprezentaciju Srbije. Meteorolozi i za sutra najavljuju sunčano i toplo vreme. Evo detalja. Sutra sunčano i toplo vreme. Duvaće slab severni vetar. Minimalna temperatura 14, a maksimalna dnevna 31 stepen. Vlažnost vazduha 50%. Zbog i dalje visokih dnevnih temperatura, biometeorološka situacija će najpovoljno uticati na srčane i hronične bolesnike. Svima se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara, smanje svoje aktivnosti i da se zaštite od UV zračenja. Od meteoropatskih reakcija moguća glavobolja i pospanost. Maksimalna pažnja se savjetuje svim učesnicima u saobraćaju. I na samom kraju gledamo najvažnije vesti. Za nešto manje od 2 meseca, od kako je zvanično počela sa radom magnetna rezonanca u opštoj bolnici, snimljeno je 474 pacijenta. Na snimanje se čeka oko 1,5 meseca. Česte krađe bicikala u Subotici. Lopovi najčešće ukradeni bicikl prefarbaju i prodaju u drugim gradovima. Na Ludaškom jezeru održava se ekološki kamp koji ima dugu tradiciju od 30 godina. Oko 100 dece koja su podeljene u nekoliko grupa imaju priliku da nauče kako se štiti priroda.
Subotički veslač Nenad Beđik prve utiske sa olimpijade u Londonu podelio s gledaocima UEKO televizije. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje infobloka UEKO televizije. Želimo vam prijatno večer i ostanite uz naš program.